Recimo konobari ili radnici koji radi u kladionicama imaju platu između 1200 i 1500 maraka. Da sestra koja radi jedan veoma odgovoran posao ne može da pređe platu 1200 maraka sa svim benefitima i dodacima. Imate primjer da su vam kuvari imaju platu od 2000 do 3500 maraka, a da imate ljekara specijalistu hirurških grana, a da izađe možda sa svim benefitima i primanjima negdje oko 3000 maraka. Nama je i topli obrok i regres utopljen u platu. Znači, tražimo da se to posebno iskazuje. Dalje, tražimo status službenog lica, jer svjedoci smo malte ne na dnevnom nivou da se dešava da neko bahat dođe, napada radnika u zdravstvu i socijalnoj zaštiti. Uputimo zaključke naše još jedan puta ka sindikalnih organizacija i još 5-6 ljudi odatle. Rekao sam malo prije.